Košarkaši studenta uspjeli su da prekinu višegodišnju dominaciju Zlatara u međusobnim prvenstvenim duelima tako što su sinoć u Bajnoj Bašti savladali goste iz Nove Varoši rezultatom 75-69. Pobjeda u 14. kolu prvenstva prve regionalne lige Zapad donela je Bajnobaštanima plasman u play-off, što je i bio cilj na startu sezone. Utakmica je bila borbena, dinamična i neizvesna do samog kraja, a po četvrtinama bilo je 13-13, 17-22, 22-19 i 23-15. Najefikasniji na meču bio je Mihajlo Selaković sa 22 poena, Vaso Kremić postigao je 13. Kod gostiju Torbica je ubacio 15, a Ljubas 14 poena, dok je najbolji pod košem bio Boško Čorbić sa 9 uhvaćenih lopti. Bilo je zategnuto, pošto igrali smo sa ekipom koja je druga na tabeli. Njima nije značila pobjeda relativno ništa zato što su obezbedili plasman u play-off. Nama je značila mnogo, pobjeda nas je vodila gore, eventualan poraz dole. Poklopili su se kasnije drugi rezultati, ali mi to nismo znali. Morali smo da dobijemo ovaj meč. Nosili su oni malo breme favorita, mi opterećeni pobjedom. Krenulo je malo, stao nas je šut prvo poluvreme, slabo smo pogađali, vjerojatno zbog tog pritiska. Kasnije smo se malo opustili. Energija je bila na nivou, stvarno svi smo dali sve od sebe i na kraju nam se sreća osmetila. Veoma teška utakmica, pre svega fizički, a i psihički, pošto smo imali, da kažem, na neki način opterećenje da dobijemo ovu utakmicu, pošto do samog kraja meča još se nije znao rezultat iz Loznice, a eventualno mi smo mogli da uđemo neki tu krug koji nama ne bi odgovarao. Međutim, s ovom pobjedom mi smo se izborili za treće mjesto ove sezone nakon ovog prvog dela, tako da sam izuzetno zadovoljan ostvarenim rezultatima. Opet kažem, jedini kiks koji smo imali ove sezone je po meni poraz na gostovanju u Kosjeriću. Sve ove ostale mečeve, da kažem, možda je nedostajalo malo sportske sreće da dobijemo, ali ne može igračima ništa da se zameri, dali su svoj maksimum, tako da mnogo lijepo osjećaju nakon pobjede. Iz grupe Zapad u play-offu će igrati Čačak 94, Zlatar, Student i Ivanjica. Oni se ukrštaju sa grupom Istok i ekipama Velike Plane, Požarevca, Svilanjca i Jagodine. Play-off počinje za dve nedelje. Neke ekipe, da kažem, oskaču svojim kvalitetom, kao što je recimo ekipa Velike Plane, za nju sam jedino, da kažem, na neki način i čuo. Ove ostale ekipe vidjet ćemo u narednom periodu, radit ćemo malo scouting pa ćemo da saznamo kakvim kvalitetom one raspolažu. Plana je jako dobra, imaju par prvoligaških igrača. Oni i naši Čačani su glavni konkurenti. Mi idemo pa šta uradimo. Svakako je plasman u play-off veliki rezultat za nas. Mlada ambiciozna uprava koja je prošle sezone preuzela klub uspjela je da stabilizuje tešku finansijsku situaciju i obezbedi uslove za dobar rad i povratak stare slave bajnobaštanskoj košarci. Ovom prilikom bi čestitao ekipi Studenta na pobjedi i na ulasku u play-off. To nam je bio cilj na početku sezone i eto, cilj je ostvaren, mi smo prezadovoljni. Zahvalio bi se ekipi Nove Varoši na fer i korektnoj igri. Isto tako bi ovom prilikom želeo da se zahvalim televiziji 5 iz Užica, sa kojom smo postigli dogovor da svaka utakmica na domaćem terenu da se prenosi na njihovoj televiziji. I istakao veliku zahvalnost ogromnu svim sponzorima, bez kojih ovo ne bi bilo izvodljivo. Ne ovaj rezultat koji smo napravili, nego jednostavno klub ne bi mogao da funkcioniš. Nakon 2-3 dana pauze, prvi tim Studenta nastavlja pripreme za play-off, a prava nagrada bilo bi im prisustvo publike u narednim duelima.